U posljednjih nekoliko godina na novosadskim ulicama najčešće se zloupotrebljavaju psihoaktivne supstance koje se koriste u substitucionoj terapiji odvikavanja od bolesti zavisnosti, i to metadona i buprenorfina, kažu u udruženju Restart. Također, jako je razvijena mreža trgovine sa tim supstancama. Također, ilegalne supstance što se tiče metamfetamina, amfetamina i sintetičke marihuane, najveća zastupljenost je ilegalnih supstanci upravo te koje sam sad malo pre nabrojao, i generalno najviše nam se javljaju mlađi tinejdžeri za problem vezano sa sintetičkom marihuanom i amfetaminom. Kod mladih su roditelji najvažniji faktor izlečenja, naveo je on, što je razlog zbog čega Restart daje veliki značaj saradnji upravo s njima. Ovo udruženje prvenstveno se bavi motivacijom za rehabilitaciju zavisnika. Pomažemo zavisnicima i podižemo im entuzijazam i da jednostavno odluče da odu na rehabilitaciju. Sarađujemo sa mnogim rehabilitacionim centrima u zemlji i inostranstvu gde šaljemo zavisnike na lečenje. Također, veliki akcenat stavljamo na prevenciju bolesti zavisnosti, zloupotrebe droga i drugih psihoaktivnih supstanci. Mlade je neophodno edukovati o štetnosti zloupotrebe droga i motivisati ih da unapred odluče da je ne probaju uopšte, istakao je Šabac. Restart se bavi i resocijalizacijom bivših zavisnika koji se vraćaju sa rehabilitacije i navodi da se oni bave pružanjem informacija o načinima, vrstama i principima lečenja, a da su mladi ti koji se najčešće javljaju za pomoć. Da im pružamo podršku, da nađu posao, da srede dokumente, da nastave možda obrazovanje ili da započnu obrazovanje. Također, isto u sklopu naše organizacije imamo i postpenalni prihvat bivše osuđenih lica. Udruženje Restart u cilju prevencije organizuje i seminare, edukativna predavanja, sve u cilju pružanja pomoći u odvikavanju od psihoaktivnih supstanci i sprečavanja njihove zloupotrebe.